I znate da kažu sve što ima svoj početak ima kraj, ali nikada ne mora biti kraj. Zašto? Čak i smrt nije apsolutni kraj, zar ne? I upravo ćemo večeras govoriti na ovu temu. Šta će se dogoditi kada se Isus Hristos bude vratio? Međutim, da li danas ljudi veruju u ponovni Hristov dolazak? Da li se prihvata nešto što ne može da se razume? Znate, kao da ljudi ne žele da zastanu i da razmišljaju. Ako na prvi pogled nešto nije logično, onda se to baš ne prihvata. Ako nešto ne može da se ostvari danas ili sada, a ko zna šta će biti sutra. I onda postoji sumnja u budućnost. Ali, znate, nije sve ono što golim okom možete da vidite jedino ispravno. Zašto? Zato što postoje stvari uopšte u životu koje ne možemo u potpunosti razumeti. Evo da vam dam jedan primjer. Ajde, zamislite da odete u Afriku i sretnete se sa jednim čovekom nekog plemena koji nikada nije video civilizaciju. I da znate da i dan danas to postoji. To nije sada samo hipotetički zamišljeno. Postoje ljudi koji žive u plemenima. Isto tako znam da u Australiji isto tako postoje aboriđani koji nikada nisu videli civilizaciju. I sada ljudi dolaze da ih posete, ali oni nikada nigde nisu išli. I veoma je teško da im objasnite nešto sa čim se nikada nisu sreli. I evo da recite mi, kako biste ovakvom jednom čoveku objasnili zgradu od 20 spratova? Kako biste mu objasnili? On samo zna da postoji jedna koliba u kojem on živi i on nikada nije video da sada postoje 10-20 koliba jedna na drugoj. I vi sad njemu objašnjavate da eto mi imamo takvu jednu, sad pojam zgrade, ali imamo tako 10 koliba koje su jedna na drugoj. I sad ajde da vas prihvati, ubedili ste ga. A onda vi njemu kažete, ali kada mi hoćemo da iz prve kolibe odemo na 20. kolibu, mi uđemo u jednu kutiju i onda pritisnemo jedno dugme i onda nas ta kutija odnese gore skroz u 20. kolibu. Jel on razume šta je to dugme? Da li razume šta je to struja? Da li zna kako to može, a bez da vi hodate i da se penjete, da stignete gore? Zašto? Zato što je on navikao da gleda i da živi samo u okruženju u kojem se nalazi. Ali da li to znači da ne postoji ako on nije video? Isto tako, kada je u pitanju drugi Hristov dolazak. Zato što je to stvar budućnosti i zato što je neshvatljivo ono što nam Biblija opisuje da će se događati prilikom drugog Hristovog dolaska. Ako ja to nisam video, onda ja to ne verujem. Znate, postoje potreba da čovek od nečega realnog pređe na kolosek vere, na nešto što je izvan trenutno njegovih shvatanja, mogućnosti shvatanja i da prihvati zato što je to rekao onaj koji sve zna, koji sve može, koji je sva svoja obećanja u prošlosti ispunio, pa isto tako će ispuniti i ono što kaže za budućnost. Nažalost, postoje čak i hrišćani koji ne veruju da će Hristos ponovo doći.
iako čitaju Svetopismo. I zato bih želeo da kroz ovo večerašnje proučavanje vas provedem kroz jedno putovanje. I mi ćemo susretati ljude iz različitih epoha prošlosti i k svakome ćemo postaviti samo jedno pitanje. Šta nam možeš reći o drugom Hristovom dolasku? I vidjet ćete jednu neobičnu stvar. Postavit ćemo pitanje čak i onima koji su živjeli pre nego što je Hristos prvi put došao. Ali njima je bilo otkriveno taj događaj. Hajde da krenemo. Čovjek koji je svojim rastom bio mnogo, mnogo veći nego što smo mi danas. 7. koleno od Adama zvao se Enoh. Ne samo rastom, nego i po brojem godina. U trenutku kada mu prilazimo da razgovaramo sa njim, zamislimo to, eto tako, on ima 360 godina. Za nas je to neshvatljivo, je li tako? I pitamo ga, Enoh, da li ti veruješ u drugi Hristov dolazak? I nemojte zaboraviti, kao što sam malo prekazao, Hristos još ni po prvi put nije došao. Ali Enohu je bilo otkriveno kako će to izgledati kada Hristos po drugi put dođe. Čitat ćemo iz jedne knjige, njegove reči, koje je iz Novoga Zaveta. I pisac je Isusov polubrat, Juda. Jer kada spomenete i čitate Judina poslanica koja se nalazi pre samoga otkrivenja, onda u stvari znate da to nije Juda koji je izdao Hrista, iako je isto ime imao, on nije imao vremena da napiše poslanicu, nego je to Isusov polubrat. I pogledajte reči koje se nalaze u toj Judinoj poslanici. A zovje prorokuvaše Jenoh, 7. od Adama, zboru vajki. Ete, ide Gospod su i ljadnici svoji sveti angeli. U čega je verovao Enoh? Šta mu je bilo otkriveno? Da će doći Isus Hristos i da će ga pratiti hiljade anđela. Zašto to kažem? Kada je Isus prvi put došao na zemlju, da li su ga pratili u njegovom dolasku 1000 anđela? Ne. Da, pojavio se jedan anđeo koji je došao pastirima i kazao je, evo rodio se spas u Vitlehemu Davidovoj, idite tamo i srećete dete. Poslije toga i drugi anđeli su bili tu, to je bilo samo za jedan trenutak, ali to nije bila pratnja, to nije bilo veličanje Hristovog prvog dolaska. Isus je došao veoma skromno i živeo skromno. Zašto je tako moralo biti? Zato što je Isus nije želeo da nešto spektakularno, nešto posebno privuče njihovu pažnju. I ovo samo podsjećam kada je Isus bio kušan. Zar mu đavo nije kazao, skoči sa vrha crkve i onda će biti oduševljenje. Svi ćete prihvatiti. Isus to nije želeo. On je otkrivao kakav je Bog, njegov karakter. Bio je kušan kao i mi, ali nije pogrešio. Da, Isus je umro umjesto nas. Ali Enohu je bilo pokazano, kada Isus po drugi put dođe, kaže 1000 i 1000 anđela će pratiti Hrista da uveličaju njegov dolazak, odnosno povratak na zemlju. I mi sada idemo ponovo u našem putovanju i dolazimo u vreme 1000 godina pre naše ere. Dolazimo pred jednu predivnu carsku palatu i ulazimo unutra, gledaju nas, znate mi ovako obučeni u 21. veku, a oni već znamo kako su mogli da izgledaju. Gledano čudno nas gledaju, ali prate nas i dolazimo do jednog prestola na kome sedi car, mladi car,
svira svoj instrument sa kojim je jako voleo da se druži. I mi mu postavljamo pitanje, Davide, kaži nam, kako će izgledati kada Hristos drugi put dođe? Opet ponavljam, Isus još nije ni prvi put došao. A David kaže, pa dobro, čekajte, pa vi kao hrišćani, pa vi niste čitali psalme. Pa toliko ima psalama. Ja sam to opisao zato što mi je Gospod pokazao kako će to izgledati. I mi čitamo iz 49. psalma 3. i 4. Ide našиот Бог и ке прозбори. Пред него оган ке се разгори, околу него бура. Од озгора он ке ги повика небото и земјата, за да му суди на својот народ. O kojem događaju se radi? Da li je prvim dolaskom bilo ognja? Da li je bilo suđenja, odnosno izricanje presude na ono što je svakom čoveku koji je živio na zemlji? Ne. Ali zapazite da se spominje da Isus dolazi kao car, kao vladar. Prvi put se to nije dogodilo. Putujemo dalje kroz vekove i hoćemo da postavimo pitanje jednome starom proroku. To je 8. vek pre Hrista. Smatra se da je živeo između 740. i 680. godine pre naše ere, a to je prorok Isaija. I mi mu kažemo, proroče, da li ti nešto znaš o drugom Hristovom dolasku? A umjesto odgovore, on nas pita, pa dobro, jel niste čitali moju knjigu? Pa to je najduža knjiga u Starom Zavetu. I tamo opisani su događaji koji mi je Gospod pokazao kako će izgledati kada drugi put dođe. A on kaže, prvi put on je došao kao jagnje. I u stvari sva ta proročanstva koja su data opisuju njega kao onaj koji će biti zaklan kao to jagnje. I neće, kaže, ni otvoriti usta svoja. I otkriveno mi je da će biti razapet između dva razbojnika, da će biti sahranjen u grobu bogatog čoveka. Dobro, ali šta nam možeš kazati o drugom Hristovom dolasku? I ponovo Isus još nije prvi put došao. I mi čitamo iz knjige proroka Isaije. Кажете им, наплашливите со дух. Бидете цврсти, не плашете се, ете, вашиот Бог иде со одмазда, со отплата Божја. Он ке дојде и ке ве спаси. Тогаш ке им се отворат очите на слепите, ушите на глувите ке отнат. Da li je ovo moguće? Da li možemo da sumnjamo da će stvarno oči slepih biti otvoreni, da će uši gluvih opet čuti, da će kaže Isaija na drugom mestu, da će oni koji su bogalji, kaže, skakati kao jelen, radovat ćemo se. Da li je to moguće? Pa samo se podsjetite šta je Isus radio dok je bio na ovoj zemlji. Gde god je prošao, ni jedan bolesnik više nije bio bolestan. Ako je neko bio gluv, on je čuo, ako je neko bio slep, on je video. Pa isto tako, čak i vaskrsenje o kojem smo govorili, koji su ljudi doživeli, da bi Hristos pokazao da ima vlast nad grobom. A sada prelazimo u Novi Zavet. A razmak između Staroga i Novoga Zaveta je period od 400 godina. Posljednja starozavetna knjiga Malahijina je upravo tada pisana, dok je prva knjiga Novoga Zaveta pisana nekih 30 godina posle Hristovog odlaska sa ove zemlje. Zapazite, to je dugačak period. Prva knjiga o Jovu, pisana oko 1500. godine pre naše ere. Posljednja knjiga Novoga Zaveta, Evanđelje po Jovanu, pisano oko 100. godine naše ere. Razmak od 1600 godina.
Ali vi vidite apsolutni sklad između svih tih knjiga. I još nešto. 40 pisaca je ukupno pisalo Bibliju. Znate, danas kad bi se sakupili oko jednog stola 40 ljudi i razgovarali o jednoj temi, šta bi bilo? A ja mislim ovo, ovaj kaže, a ja mislim ovo, treći kaže, a ja mislim da je ipak ovo istinit. I pitam se da li bi se složili. A vi imate 40 pisaca koji žive u različito vreme, nisu se sreli nikada, kada pišu o jednoj temi. Nema sukobljavanja, nema razmimoilaženja, može da bude samo usaglašavanje, odnosno nadopune onoga što im je otkriveno. Zašto? Zato što ih je isti duh vodio, a to je Sveti Duh. Znate li gde je problem? Problem je što ljudi ne veruju u čuda. Jer sve što god čitate, da li u Starom ili u Novom Zavetu, kada dođete do određenog čuda, onda ljudi znate malo. Zašto? Zato što se čuda danas ne događaju. Ja sam jednom prilikom slušao jednog čoveka koji je kazao, prelazak preko Crvenog mora. I to suvim. Ma to je nemoguće. Kako može more da se razdvoji pa da onda da se pređe suvim? I to 2 miliona ljudi da pređu na drugu stranu suvim. I ne samo to, nego imate čak i vojsku koja se potopila. Sad ću ja vama kazati kako je to bilo. I onda je on kazao ovako. Znate, postoji jedan deo gde je mora Crnog, gde je jako plitko i to se posebno događa u određeno doba godine kada to bude jako plitko i onda su Jevreji pregazili na drugu stranu. A onda čovjek koji je to slušao kazao je, o Bože, pa stvarno si velik, tako si moćan i silan da ja te još više slavim. Ovi kaže, pa sad sam ti objasnio da su prešli u plićaku. A on kaže, pa stvarno je Bog velik, kada je mogao u 30 cm vode da podavi i konja, i kola, i vojsku faraonovu i da svi izginu u plićaku. To vam je kada pokušaju ljudi da filozofiraju i da objašnjavaju čudo kao da se nije ni dogodilo. Sa Biblijom ne možemo da spekulišemo. Kada Bog kaže, onda je to istina. Prelazimo u Novi Zavet. Galilejsko jezero. Idemo polako obalom i dolazimo do Kapernauma. Dolazimo do kuće jednoga ribara. I mi pitamo gde stanuje Simon. Njegov nadimak je u stvari Petar, kojega je dobio od samoga Isusa Hrista. Proveo je sa Hristom 3,5 godine. Kada se prvi put sreo sa Hristom, bio je tada u čamcu i prihvatio je ideju, pošto je velika masa ljudi bila tu oko jezera, da Isus uđe u njegov čamac i malo da se otisne od obale, da bi mogli svi ljudi da ga čuju. I od tada, od tog trenutka, on ostavlja svoj čamac i kreće za Isusom. On je pratio Isusa u stopu. Čak je bio na nekim mestima na kojima drugi nisu bili, kao što je Gora Preobraženja. Video je svako Isusovo čudo. Čuo je svaku njegovu reč. Voleo je Isusa, toliko ga je voleo da kada je Isus bio uhvaćen u Gecimanskom vrtu, onda je on je odlučio da izvadi nož, da on brani Isusa i odsekao je uvo jednoga poglavara, odnosno sluge od poglavara svešteničkoga. Čak se spominje njegovo ime, zvao se Malho. Ali bilo je i drugih situacija. Ta hrabrost kao da ga je napustila. Svi su se razbežali, pa i Petar. I gledao je on kako odvode Hrista, ali znate, onako iz mraka, iza nekog drveta. I ne samo to.
odrekao se Hrista. I to 3 puta. I to pred drugima. Ali posle je otišao u Gecimaniju. I tamo je na istom mestu gde je Isus klečao, plakao i kajao se zbog svega. Čuo je da su Isusa osudili svi članovi Sinedriona. Čuo je da je Isus bio bičevan, da je Isus nosio krst na svojim leđima, skroz do same Golgote. Bio je svedok njegovog raspeća. Sve je to bilo iz prikrajka u toj masi. Ali nešto je doživeo. Doživeo je oproštenje svoga greha. I tražio je da mu Hristos oprosti. Isus ga prima, prihvata ga. I znate koliko je to za njega značilo? To mu je dalo snagu da ide dalje, da napreduje, da bio je svedok kada Isus odlazio, kada se vazneo sa ove zemlje. A onda ga ništa nije moglo zaustaviti. Onda je pred ljudima govorio silno, moćno, da, Isus je umro, ja sam bio svedok te smrti. Ali Isus je vaskrsao, ja sam bio sa njim. I znate šta još? Na svakom koraku, gde god je išao, on je propovedao. I onda je na kraju Sotona doneo odluku da završi se njegov život. Ali se završio samo zato što je Gospod kazao, ti si svoj posao završio. I tada su ga razapeli. Ali je kazao, ja nisam dostojan da umrem isto kao i moj Gospod. Pa su ga razapeli sa glavom na dole. Njima je bilo svejedno kako će to izgledati. Ali Petar je uradio sve da objavi Hrista. I hajde da ga pitamo. Petre, 3,5 godine si bio sa Hristom. Šta ti je kazao? Da li će se vratiti? Čitamo u njegovoj 2. poslanici. I ke dojde den od Gospodov, kako krade zvonoćno vreme. Тогаш небесата со голема бучава ќе ги снема и стихиите ќе пламнат и ќе се разрушат, а земјата и се што е на неа ќе изгори. И така бидејќи сето тоа ќе се разруши, каков треба да ви биде вашиот свет, живот и побожноста ваша, кој што го очекувате и сакате скорото доаѓање на Божиот ден, поради кого небесата ќе се разрушат и разгорените стихии ќе се стопат. Но ние, според неговото ветување, очекуваме ново небо и ново земја, на кој ќе се настани правда. Затоа, возлюбени, очекувајќи го тоа, погрижете се пред него да излезете во мир, неосквернети и непорочни. Naravno da će doći, kaže Petar. I tada ova naša zemlja, koju smo mi ljudi upropastili, i vazduh, i vodu, i zemlju, sve smo upropastili, mora da bude obnovljena. Biće prvo spaljena ognjem, a onda posle toga obnovljena kao što je bilo na samom početku kada je bio raj na ovoj zemlji. Da, dragi moji, i vi i ja moramo da budemo spremni za taj dan. Mi se moramo naći među spasenima. Pa nama je to spasenje omogućeno. Idemo dalje. Idemo na jedno ostrvo. Zove se Patmos. Ostrvo u Sredozemnom moru. I tu na jednom kamenu, na jednoj steni, sedi jedan sada stari apostol. Bio je najmlađi kada je bio sa Isusom, ali jedini koji je ostao živ. Jedini koji će umreti prirodnom smrću. Znate li šta je bilo sa ostalima? Postoji jedna crkva, Bazilika Giovanni in Laterano, i ako uđete u nju unutra, ispunjena je freskama. I one govore o načinu smrti svih apostola. Slično je u jednoj drugoj bazilici Svetoga Pavla,
izvan zidina nalazi se takođe sličan opis. I pogledajte kako su apostoli završili svoj život. Petar razpnat naopak uvorim. Jakov postario sin Zavedejev, ubijan so meč vo Jerusali. Jovan počinal so prirodna smrt vo Efes. Andrej razpnat na krst vo Formana X vo Grcija. Filip razpnat ili kamšikovan vo Hierapolis, Turcija. Vartolomej kamšikovan i obezglaven ili raskomadan Indije ili Armenije. Toma provoden so kopje vo Indija, Matej mačen vo Etiopija ili Persija, Jakov, pomladio sin na Alfej, ubijen so kamenuvanje ili kamšikovan vo Jerusalim, Juda Tadej mačen vo Persija ili Sirija, proboden so kopje, Simon Zilot rasnat ili ubijen so pila vo Persija, i Matej mačen vo Etiopija ili Sirija, rasnat ili poguben so meč. Svi su stradali mučeničkom smrću, osim Jovana koji je umeo prirodnom smrću. I šta kaže Jovan? Otkrivenje ja sam dobio od samoga Gospoda Isusa Hrista. Sve je savršeno jasno. I hrišćani koji čitaju Sveto pismo nemaju problem da razumeju simbole koji se nalaze u njemu. I na samom početku i na kraju vi vidite da prva misao u otkrivenju jeste Hristov drugi dolazak. I otkrivenje završava sa rečima drugog Hristovog dolaska. Otkrivenje 1.7. I ete ide su oblacite i ke go vidi sekoje oko. I on je što go probodoa i ke se rasplačat pred nego site zemni pleminja. Da, amin. Čitavo nebo će se sručiti na zemlju. Nebo, tamo gde je presto Božji, bit će prazno. Zato što će svi anđeli želeti da dođu i da uveličaju Hristov dolazak. Dobro? A ko će ga videti? Šta kaže tekst? Seko je oko. Seko je oko. Čak kaže da će biti vaskrsnuti oni koji su ga proboli da mogu da vide kako Hristos se vraća. I još nešto kaže. Zaplakaće za njim sva kolena zemaljska. Zašto? Svi oni koji ga nisu prihvatili, imali su priliku, ali nisu to učinili, sada će plakati. I pitanje je ko će opstati u taj dan. Sveto pismo kaže da će se zemlja ljuljati kao pijan čovek. Kaže da će se sva ostrva pomeriti sa svojih mesta. Ko će opstati u tom haosu? Samo oni koji su verovali i bili poslušni onome što je Gospod kazao. A sada pogledajte kako Otkrovenije završava. Zborova ono i što go svedoči ova. Da, ke dojdam skoro. Amin, da dojdi Gospod Isuse. Isus kaže, doći ću. A šta Jovan kaže? Dođi, Gospode Isuse. To je takva čežnja da Gospod dođe što pre. Jer ko je obećao da će doći? Ko je rekao opet ću doći? Isus Hristos. Da li mu verujemo? Isus će, dragi moji, doći. Da li mi verovali ili ne? Da li mi bili spremni ili ne? On će doći. A sada idemo u jedan veliki grad. Svetsko carstvo u to vreme. Rim. Ja vas neću voditi da gledate predivne građevine. Vodit ću vas u zatvor. Istina, ova slika pokazuje kao zatvor nije ni tako loš. Iako je zatvor. Ali tada, u to vreme, kada je Pavle bio, to je bila jedna obična rupa u zemlji. Vlaga. Imao je samo sveću da bi osvetljavao toj prostor. I postojala su dvoja vrata. Jedna vrata su vodila prema reci Tibar i ako se dogodilo da je zatvorenik umro pre nego što je oslobođen ili mu bilo suđeno, gurnuli bi telo i završili sahranu.
Druga vrata su vodila na gubilište, gde će Pavle kasnije i završiti. Nizak, veoma nizak, obnevideo, to je bila posljedica one svetlosti koja ga je obasjala kad se sreo sa Hristom na putu za Damask. I on tamo u zatvoru, on zna da mu je kraj. On piše još određena pisma, kod nas kažu poslanice, koje šalje ili crkvama ili pojedincima. I mi kažemo, dobro Pavle, kaži nam, kada će Isus doći? U stvari neki čak kažu da je on već došao. A Pavle kaže, čujte, to ne može da bude istina, to je prevara. Jer kada Isus dođe, onda će svi moći da ga vide. I ne samo to, događat će se stvari koje se nikada nisu dogodile. I on iz zatvora piše svoju posljednju poslanicu, posljednje pismo svom mladom saradniku koji se zvao Timotije. I šta mu piše? Zašto jaz veke stanovom žrtva, a vreme to na moje to odenje nastapi. Dobro se borev, patot go završiv, verata je zapaziv. Ponatamu me očekuje venec od napravdata, što ki mi go dade v onoj den Gospod, pravedni od sudija. No ne samo mene, tu koji nasite, koji se raduvat na njegovo to dođenje. On je znao šta ga čeka. Da bio je proveden kroz ona druga pomenuta vrata na gubilište, podzemnim hodnicima. Zašto? Zato što se jednom plašio da ne traži ono što je prvi put tražio. Kada je prvi put došao pred njega kao sudiju, Pavle je tako moćno govorio da su ljudi koji su slušali pokazali palac ovako. Sloboda. I Neron nije mogao, iako je hteo da ga osudi. I on se sada plaši, ako ponovo bude govorio, opet će ga masa osloboditi. I zato ga je poslao na gubilište. Odsečena mu je glava. Ali Pavle je bio spreman. On kaže, ja znam da ću dobiti venac pravde, zlatnu krunu. Kada? Kada Hristos dođe. To je kruna pobede, to je venac života. Ali kaže, ne samo ja, nego svi koji se raduju njegovom dolasku. Ali, dragi moji, radost. Šta je radost? Kad vam dođu gosti, treba da vam dođu gosti, jer se vi radujete. Naravno. A da li samo sedite i radujete se? Ili se spremate? I čišćenje, i kuvanje, i pečenje, sve što god je potrebno da kad budu došli gosti da se oni fino osjećaju. A radost da će Hristos doći podrazumeva pripremu. Ja verujem da i mi čeznemo da taj dan dođe što pre. Zašto? Pa dosta nam je ovde. Na ovoj suznoj dolini, kako Sveto pismo kaže. Šta je još taj Pavle kazao za drugi Hristov dolazak? Бидејќи сам Господ со заповед, при глас на архангел и при труба Божја, ќе слегне од небото и најнапред ќе воскреснат мртвите. А потоа ние што сме останале живи, заедно со нив ќе бидеме грабнати на облаците, за да се сретнеме со Господа во воздухот и така секогаш ќе бидеме со Господа. Siguran sam da svi mi jedva čekamo da dođe taj dan. Zašto? Šta kaže Pavle? Šta će se događati prilikom drugog Hristovog dolaska? Kaže, zatrubit će truba. Čija? Kaže, arhanđelova. To je onaj koji je iznad svih anđela i svih drugih stvorenja. Sam Isus Hristos. Sa kojim razlogom? Zato da oni koji se nalaze u grobovima mogu da vaskrsnu. Čuće njegov glas i vaskrsnuti. I onda kaže, oni koji su vaskrsli i oni koji su ga živi dočekali, a živeli su po volji Božoj, poći će na susret Gospodu na nebo. Zašto je to važno?
Hristos kad drugi put dođe, neće hodati ovom zemljom kao što se to dogodilo kada je došao prvi put. Nego će, kaže, poći na susret njemu. Još jedna stvar. Zašto vaskrsenje? Ako oni koji su umrli su već gore na nebu ako su bili pravedni. Da li vaskrsenje onda ima svoj smisao? Očigledno ne. Zapazite, oni spavaju i o tome smo govorili. Lazar, naš prijatelj, je zaspao, kaže Isus. I smrt je kao spavanje, ali bez sna. Tek kada Hristos ponovo dođe, vaskrsnut će oni koji su, kaže, u Hristu, koji su živjeli po njegovoj volji. A onda, kaže, zajedno sa onima koji su ga živi dočekali, poći će na susret Gospodu na nebo. I sad mi kažete, koga još treba da pitamo da li će Isus ponovo doći? Pa ne treba da pitamo njega. Ako iko zna, onda je to naravno sam Hristos. Šta je Isus na rastanku sa svojim učenicima kazao njima? Da ne se plaši srce to vaše. Verujte vo Boga i vo mene verujte. Od omot na mojot otec ima mnogo mesta za živenje, a da nemaše, jaske vi kažev. Odam da vi prigotvam mesto. I koje ke otidam i vi prigotvam mesto, pak ke dojdam i ke vezemam vas pri sebe, za da bidete i vije kada što sam jas. Opet ću doći. I znate, to je kao jedan eho odzvanjalo u njihovim ušima. Opet ću doći. Da li znate kako su se pozdravljali hrišćani kada su se sretali jedan sa drugim? Maranata! Hristos dolazi. Oni su toliko čeznuli da se njihov Gospod vrati. Gospod dolazi. Ne znamo kada će doći, ali znamo da će to biti. Isus će sigurno doći. Ali, dragi moji, pitanje je da li ćemo biti spremni za taj dolazak, za taj dan. Jedan dečak je kao beba izgubio majku. Ostao je sam sa ocem. Ali još jedna tragedija ga je pogodila kada je oboleo od dečje paralize. Postao je invalid. I bio je podvrgnut lečenju. Ležao je u jednom specijalnom krevetu. I to dugi niz meseci. Jednoga dana stvari su se krenule na bolje i on je bio prebačen u jedan običan krevet. Njegov otac je svakoga dana posle završenog posla dolazio u bolnicu želeći da provede vreme sa njim. Međutim, tog dana, kada je ponovo trebao da dođe, sručila se jedna velika oluja na sam grad u kojem su živjeli. Drveće je bilo iščupano iz zemlje. Stubovi od struje su popadali, bili slomljeni i bili su svugdje po celom gradu. A dečak je ležao i čekao da njegov tata dođe. I otac je stvarno pokušavao i probao je jednom ulicom i onda je video da je nemoguće proći. On je otišao drugom ulicom, išao je okolo samo da bi došao do bolnice. I stigao je. U bolnici uopšte nije bilo struje. Sve je bilo u mraku. Ali date, njemu ništa nije trebalo. On je toliko puta već bio da je on znao svaki stepenik, znao je svaki hodnik i samo je čekao i čeznuo da dođe do sobe gdje je njegov sin. Kad je otvorio vrata sobe, dečak je stajao i čekao svoga tatu. I uzviknuo je: tata, ja sam bio siguran da ćeš ti i večeras doći. A onda je otac zagrlio sina i kazao: sine, lekar mi je rekao da danas mogu da te nosim kući. Idemo našoj kući.
Dragi moji, recite mi, zar nije ova naša zemlja prava jedna velika bolnica u kojoj su i nevolja, i tuga, i razočarenje, i bolesti, i tragedije na svakom koraku. Ali oni koji dočekaju Hrista kazat će, evo Gospoda našega kojega smo čekali, spašće nas. I on će nas iz ove bolnice odvesti pravoj našoj kući. Da, Isus je to obećao. I on će to ispuniti. I ništa ga neće sprečiti da to ostvari. A želim i ja, i moja supruga, i moja deca, moji unuci, a želim isto tako da i vi budete sa mnom tamo gore. Da li možemo da zaista kažemo, Gospode, učini da budem tamo. I ako verujemo, on hoće da nam pomogne. Ja želim bilo kome od vas, ako treba neka pomoć u proučavanju Svetoga pisma, želim da budem taj koji ću zajedno sa vama čitati ta obećanja i čitati šta je ono što Gospod očekuje od nas da bi bili spremni, da bi bili gotovi, da bi bili njegova deca, da bi bili spaseni. I neka Gospod učini da budemo spremni. Ili možemo kazati amin, neka bude tako. Pomolit ćemo se. Oče nebeski, od svega ti srca hvala, što tvoja ljubav nema granice, što tvoja milost nije prestala, što si učinio sve da ljudski rod dobije drugu šansu, novu priliku. I obećanje koje si dao još prilikom pada u greh, da će doći onaj koji će stati zmiji na glavu, a to je Hristos, ti si ispunio. Gospode, došao si i živeo si među ljudima i učio si ih i lečio si ih, pomagao im, dao smisao života, ali si umro, jer drugi način nije postojao za spasenje. Ali si vaskrsao i pokazao da si onaj koji si pobedio smrt, jer ti si život. Vazneo si se, jer si obećao da ćeš otići da bi pripravio mesto. I kad to učiniš, da ćeš se vratiti. I mi te čekamo, Gospode. I mi želimo da budemo spremni. Pomozi nam da tebe stavimo na prvo mesto u našem životu. Pomozi da sve što činimo bude na slavu tvoju. I da budemo gotovi. Kada dođeš, da li ćemo otići na počinak, to nek bude tvoja volja. Ali da budemo vaskrsnuti tada, u tom prvom vaskrsenju. Ako ti budeš odlučio da trebamo ostati živi, jer još uvijek imaš posao koji trebamo obaviti, pomozi da budemo tada preobraženi i zajedno s našim milima i dragima, sa kojima nas je smrt rastavila, da se nađemo u tvom naručju, u tvome carstvu, koji će trajati večno. Stavljamo sebe u tvoje ruke i molimo te da nas vodiš. Budi naš prijatelj, budi stalno sa nama. Jer znamo da ćeš ispuniti to najveće obećanje o svom povratku. Gospode, usliši nas zbog tvoje dobrote i milosti. U Hristovo ime. Amin.